fudbalski klub Srbija Melbourne proslavit će svoju slavu Svetog Iliju u nedelju 4. avgusta. Sveta liturgija počinje u 10 sati ujutru u crkvi Svetog Save Greensboro. Zatim slijedi osvećenje slavskog znamenja i sečenje slavskog kolača. Potom je organizovan prigodan zabavni program uz bogat ručak, učešće folklornih grupa i muziku uživo. Svi ste dobrodošli.